Prema časopisima za mehaničare, otprilike 90% modifikacija koje ljudi rade na svojim automobilima potpuno je bacanje novca. Poznavao sam tipa koji je potrošio gotovo 4000 eura na modifikacije koje su obećavale da će njegov automobil pretvoriti u zvijer. Ugradio je sjajni plastični usisnik, jeftin čip s interneta, naljepnice trkačih marki, pa čak i zamijenio papučice aluminijskima. Rezultat? Točno 0 dodatnih konjskih snaga i automobil koji je zvučao smiješno. Danas ćete otkriti 13 modifikacija koje zapravo funkcioniraju, ne zato što to kaže prodavač ili zato što dobro izgledaju na slikama, već zato što su testirane na dinamometru, dokazane na stazi ili validirane kroz godine intenzivne upotrebe u stvarnom svijetu. Neke od ovih modifikacija su jeftine i dostupne, druge zahtijevaju ozbiljna ulaganja, ali sve imaju jednu zajedničku stvar. Daju mjerljive i opipljive rezultate. I na kraju ovog popisa otkrit ću 5 najrazornijih modifikacija koje sam ikada vidio. One koje obećavaju mjesec, ali na kraju uništavaju cijele motore. Visokoperformansne gume. Ovo je vjerojatno najpodcijenjenija modifikacija na cijelom popisu, a ujedno i jedna od najutjecajnijih. Nije važno koliko snage vaš motor ima ako se ta snaga učinkovito ne prenosi na cestu. Gume su doslovno jedini kontakt između vašeg automobila i ceste, a razlika između jeftinijih guma i visokoperformansnih guma je ogromna. Gumena smjesa sportske gume dizajnirana je s potpuno drugačijom ravnotežom od one kod touring gume. Jeftine gume daju prioritet izdržljivosti i dugom vijeku trajanja, koristeći tvrđe smjese koje su otporne na habanje, ali se ne prijanjaju tako dobro uz asfalt. Visokoperformansne gume koriste mekše smjese s više silicija koje stvaraju kemijsko prijanjanje uz površinu, doslovno se lijepeći za asfalt prilikom skretanja i kočenja. Razlika u putu kočenja može biti nekoliko metara, što je u hitnim slučajevima razlika između bliske nesreće i nesreće. U zavojima je razlika dramatična. Isti zavoj možete proći 5 ili 10 km/h brže s apsolutnim povjerenjem. Pri velikim brzinama na autocesti stabilnost se poboljšava jer guma zadržava svoj oblik i ne deformira se toliko. Cijena se kreće od 400 do 1000 eura za kompletan set, ovisno o veličini i marki. Da, ne traju toliko dugo kao obične gume, možda upola manje, ali performanse su neusporedive. Visoko kvalitetno sintetičko ulje. Ovo je nevidljiva modifikacija koju većina ljudi potpuno ignorira, ali ima temeljan utjecaj na rad vašeg motora. Razlika između osnovnog mineralnog, polusintetičkog i potpuno sintetičkog ulja je ogromna u smislu zaštite i performansi. Sintetičko ulje je dizajnirano na molekularnoj razini kako bi zadržalo svoja svojstva u ekstremnim uvjetima. Na visokim temperaturama, kada se mineralno ulje već razgrađuje i gubi viskoznost, sintetičko ulje i dalje pruža izvrsnu zaštitu. To je ključno kod motora s turbopunjačem koji stvaraju brutalnu toplinu ili kod motora s visokim tlakom koji ulje izlažu ogromnim tlakovima. No, osim zaštite, sintetičko ulje mjerljivo smanjuje unutarnje trenje motora. Studije dinamometra pokazuju dobitke od 2 do 4 konjske snage jednostavnim prelaskom s mineralnog na vrhunsko sintetičko ulje. To je snaga koju ste već imali, ali ste gubili zbog unutarnjeg trenja. Hladni startovi također se dramatično poboljšavaju jer sintetičko ulje bolje teče na niskim temperaturama, brže dopirući do svih dijelova motora. I iako se intervali zamjene mogu produžiti kvalitetnim sintetičkim uljem, preporučujem održavanje konzervativnih intervala kako bi se maksimizirala zaštita. Trošak je 50 do 100 eura veći po izmjeni u usporedbi s osnovnim uljem, ali se u potpunosti amortizira kroz zaštitu motora i taj mali dobitak u učinkovitosti. Kvalitetan catback ispušni sustav. Ovo je jedna od onih modifikacija s najboljim omjerom cijene i koristi koju možete napraviti. Catback ispušni sustav zamjenjuje sve, od katalitičkog pretvarača natrag, dramatično smanjujući protutlak koji motor mora prevladati kako bi izbacio ispušne plinove. Tvornički sustavi dizajnirani su da budu tihi i jeftini za proizvodnju, koristeći cijevi malog promjera i višestruke restriktivne prigušivače. Kvalitetan catback sustav poput Borle, Magnaflowa ili Akrapovića koristi cijevi većeg promjera, manje uskih zavoja i prigušivače dizajnirane za protok, a ne samo za smanjenje buke. Stvarni dobitak snage je između 8 i 18 konjskih snaga ovisno o motoru, a posebno je učinkovit u rasponu visokih okretaja gdje vam je najpotrebniji.
Dobitak okretnog momenta u srednjem rasponu okretaja također je primjetan, do dodatnih 20 ili 25 Nm, što se prevodi u bolji odziv gasa i agresivnije ubrzanje. Ali korist nadilazi sirove brojke. Smanjenje temperature ispušnih plinova produžuje vijek trajanja turbopunjača u visokoučinkovitim motorima jer ne radi protiv tolikog tlaka. Cijena se kreće od 500 do 1200 eura, ovisno o složenosti sustava i marki, ali instalacija je relativno jednostavna i ako se pravilno izvede, ne bi trebala utjecati na jamstvo proizvođača. Ojačane stabilizatorske šipke. Ova modifikacija dramatično poboljšava upravljivost bez žrtvovanja udobnosti tijekom normalne vožnje. Stabilizatorske šipke, također nazvane protiv prevrtanja, povezuju ovjes s obje strane automobila i odupiru se naginjanju karoserije pri skretanju. Tvorničke šipke su općenito relativno tanke jer su dizajnirane za ravnotežu između udobnosti i upravljivosti. Ojačane stabilizatorske šipke, koje su deblje i kruće, značajno smanjuju naginjanje karoserije pri agresivnom skretanju. Automobil ostaje ravniji, predvidljiviji i ima bolji kontakt guma s cestom. Zanimljivo je da ne utječu na udobnost pri vožnji ravno ili preko malih neravnina jer se odupiru samo bočnom naginjanju. To je posebno učinkovito kod SUV-ova i visokih automobila koji prirodno imaju veću sklonost naginjanju. Ugradnja je relativno jednostavna kod većine modela, uglavnom zahtijeva samo uklanjanje originalnih šipki i ugradnju novih. Cijena je vrlo pristupačna, između 200 i 500 eura za kompletan set. Mnogi su podesivi, s više položaja montaže koji vam omogućuju da konfigurirate točno koliko krutosti želite. Možete početi s mekšom postavkom i postupno povećavati krutost kako se naviknete. Povećanje samopouzdanja pri agresivnoj vožnji je trenutno. Zavoji koji su vas prije tjerali da od straha maknete nogu s papučice gasa, sada se svladavaju s potpunom kontrolom. Savršeno nadopunjuje sportski ovjes, ali i briljantno funkcionira sa standardnim ovjesom. Hvatač ulja. Ovo je preventivno održavanje prikriveno kao modifikacija, ali je apsolutno ključno, posebno kod modernih motora s izravnim ubrizgavanjem. PCV sustav ili pozitivna ventilacija kućišta radilice recirkulira pare koje izlaze između klipova i stjenki cilindra. Te pare, opterećene isparavanjem ulja i nusproduktima izgaranja, vraćaju se u usis radi ponovnog sagorijevanja. U teoriji zvuči ekološki prihvatljivo, ali u praksi stvara ozbiljan problem. Te uljne pare nakupljaju se na usisnim ventilima, stvarajući naslage ugljika koje smanjuju protok zraka. U motorima s višetočkovnim ubrizgavanjem to nije tako loše, jer benzin stalno čisti ventile, ali kod izravnog ubrizgavanja, gdje se gorivo ubrizgava izravno u cilindar, ovi ventili se nikada ne čiste, a ugljik se brzo nakuplja. Hvatač ulja presreće te pare prije nego što dođu do usisa, kondenzirajući ulje u malom spremniku koji možete periodično prazniti. Prednosti nisu neposredne ili dramatične u kratkom roku, ali nakon 50.000 km razlika je izvanredna. Čisti ventili održavaju optimalni protok zraka, stabilan prazan hod i sprječavaju skupe probleme koji zahtijevaju skidanje glave cilindra radi čišćenja. Investicija se kreće od 150 do 300 eura, ovisno o tome kupujete li komercijalno dostupan sustav ili ga sami izrađujete s kvalitetnim komponentama. Visoko učinkovite kočnice. Bolje kočenje jednako je važno kao i brže ubrzanje, možda čak i važnije sa sigurnosnog stajališta. Tvorničke kočnice dizajnirane su za prosječnog vozača, koji koči nježno i rijetko ih koristi do njihovog maksimalnog kapaciteta. Ali naglo kočenje sa 100 km/h može povisiti temperaturu vaših kočionih diskova na 400 stupnjeva Celzija. Na toj temperaturi originalne kočnice mogu izgubiti i do 30% svoje učinkovitosti zbog fenomena koji se naziva toplinsko slabljenje. Bušeni ili prorezani diskovi mnogo učinkovitije odvode vruće plinove i vlagu od punih diskova. Perforacije omogućuju izlazak topline i brzo raspršivanje plinova nastalih između pločice i diska. Prorezi stalno čiste površinu pločice, uklanjajući ostatke i održavajući svjež kontakt. Visoko učinkovite kočione pločice izrađene su od spojeva koji održavaju svoj koeficijent trenja čak i na ekstremnim temperaturama. Rezultat je smanjenje kočionog puta za 15 do 25%,
i potpuno uklanjanje slabljenja. Papučica se osjeća čvršćom, progresivnijom i predvidljivijom. Cijena se kreće od 600 do 1800 eura, ovisno o modelu automobila i marki komponenti, ali sigurnosna vrijednost je doslovno neprocjenjiva. Profesionalno remapiranje ECU-a. Ovo je vjerojatno najkontroverznija modifikacija na popisu, ali i potencijalno najisplativija ako se pravilno izvede. Remapiranje računala motora može otkriti skriveni potencijal koji već postoji, ali ga je proizvođač ograničio iz raznih razloga. Propisa o emisijama, konzervativne izdržljivosti ili jednostavno radi razlikovanja verzija. Brojke su impresivne. Profesionalno podešavanje može otključati između 20 i 60 dodatnih konjskih snaga kod motora s turbopunjačem i do 25 kod onih s atmosferskim usisavanjem. Ali evo tajne koju malo tko razumije. Ne radi se samo o većoj vršnoj snazi, već o optimizaciji cijele krivulje isporuke snage. Dobro podešavanje poboljšava odziv gasa uklanjanjem elektroničkih kašnjenja. Optimizira smjesu zraka i goriva za vaše specifično gorivo i prilagođava mape paljenja kako bi se izvukla maksimalna učinkovitost bez rizika od detonacije. Kod motora s turbopunjačem može smanjiti zaostajanje turba do 30% tako što se turbo brže uključuje, a paradoksalno može poboljšati učinkovitost goriva u normalnoj vožnji do 8% jer motor ne mora toliko naporno raditi. Cijena drastično varira, od 200 eura za generičko podešavanje učitano putem OBD-a do 1500 eura za prilagođeno podešavanje podešeno dinamičkim uređajem posebno za vaš automobil. Razlika je ogromna. Generičko podešavanje koristi unaprijed postavljene mape koje mogu dobro funkcionirati ili mogu biti katastrofalne. Prilagođeno podešavanje uzima u obzir vaše specifično gorivo, vašu nadmorsku visinu, vaše postojeće modifikacije i sve savršeno fino podešava. Podesivi ovjes s amortizerima. Ovo je modifikacija koja zaista razlikuje ozbiljne entuzijaste od početnika, ona koja potpuno transformira dinamiku vozila i pomaže vam da shvatite zašto se tvornički sportski automobili ponašaju tako drugačije. Sustav amortizera kombinira opruge i amortizere u jednu potpuno podesivu jedinicu, dajući vam potpunu kontrolu nad ponašanjem vašeg automobila. Možete podesiti visinu vožnje od 2 do 8 cm, ovisno o dizajnu, modificirati prigušenje kompresije kako biste kontrolirali brzinu kojom se ovjes komprimira pri udaru u neravninu, prilagoditi prigušenje odskoka kako biste kontrolirali brzinu povratka u prvobitni položaj, pa čak i promijeniti geometriju ovjesa kako biste optimizirali kontaktnu površinu guma. Tvornički ovjes dizajniran je za prosječnog vozača koji udobnost cijeni iznad svega, s mekim oprugama i amortizerima koji apsorbiraju sve nesavršenosti, ali dopuštaju preveliko naginjanje karoserije tijekom agresivne vožnje. Amortizeri vam omogućuju fino podešavanje točno određenog odziva koji vam je potreban za svaku situaciju. Za svakodnevnu upotrebu možete ih postaviti na mekanu postavku gdje je udobnost gotovo nerazlučiva od tvorničke, ali za dan na stazi ili sportsku vožnju podešavate ih na kruću postavku, potpuno eliminirajući naginjanje karoserije i maksimizirajući prijanjanje. Cijena se kreće od 800 do 2500 eura za kompletan, kvalitetan komplet, a premium marke poput KB, Bilstein i BC Racing nude opcije za gotovo svako vozilo. Ugradnja nije osobito komplicirana, ali zahtijeva profesionalno poravnanje nakon toga jer mijenjate geometriju ovjesa. Nadograđeni prednji međuhladnjak za turbomotore. Ova modifikacija doslovno otključava između 15 i 40 konjskih snaga koje vaš motor već ima, ali se rasipaju zbog komponente koju je proizvođač napravio što je jeftinije moguće. Tvornički međuhladnjak dizajniran je da bude jeftin za proizvodnju, a ne učinkovit. Njegov je zadatak hladiti zrak koji turbopunjač komprimira prije nego što uđe u motor. Kada turbopunjač komprimira zrak, temperatura lako raste na 120 stupnjeva Celzija ili više. Vrući zrak je manje gusti zrak, što znači manje kisika po kubnom centimetru, što se izravno prevodi u manju snagu i veći rizik od detonacije. Visoko učinkoviti prednji međuhladnjak s većom jezgrom i učinkovitijim rebrima može smanjiti tu temperaturu do 40 stupnjeva Celzija u usporedbi sa standardnim međuhladnjakom. Brojke su impresivne. Za svakih 10 stupnjeva Celzija za koje smanjite temperaturu usisnog zraka, dobivate otprilike 3% više snage. Ali osim snage,
Hladniji zrak omogućuje ECU da agresivnije pomakne vrijeme paljenja i sigurno doda više goriva, bez rizika od detonacije. Motor također općenito radi hladnije, što produžuje vijek trajanja svih unutarnjih komponenti. Cijena se kreće od 800 do 2500 eura, ovisno o kvaliteti jezgre i složenosti ugradnje, koja obično zahtijeva modifikaciju prednjeg branika kako bi se prilagodio većim međuhladnjacima. Povećanje performansi je trenutno i u potpunosti mjerljivo na dinamometru. Diferencijal s ograničenim proklizavanjem. Ova modifikacija potpuno mijenja način na koji vaš automobil prenosi snagu na tlo i kako se ponaša u zavojima. Standardni otvoreni diferencijal koji dolazi s većinom automobila ima temeljni problem. Šalje snagu putem najmanjeg otpora. U zavoju unutarnji kotač gubi prijanjanje jer ima manju težinu, pa otvoreni diferencijal šalje svu snagu tamo gdje se nepotrebno okreće, dok vanjski kotač koji ima prijanjanje ne prima ništa. To je rasipanje snage u najkritičnijem trenutku. Diferencijal s ograničenim proklizavanjem, ili LSD, inteligentno raspoređuje snagu na oba kotača, omogućujući im da zajedno rade na izlasku iz zavoja. Razlika je dramatična. Možete ubrzati puno ranije u zavojima, izlazak je brži i kontroliraniji, a automobil je beskrajno predvidljiviji. To je posebno uočljivo kod automobila sa stražnjim pogonom, gdje otvoreni diferencijal može uzrokovati snažno proklizavanje stražnjeg dijela ako snažno ubrzate iz zavoja. Postoji nekoliko vrsta. Mehanički torsen ili pločasti diferencijali koji koriste mehaničko trenje, viskozni diferencijali koji koriste posebnu tekućinu ili elektronički diferencijali koji koriste računalo za raspodjelu snage. Mehanički diferencijali su općenito učinkovitiji i izdržljiviji. Cijena ugradnje kreće se od 1000 do 3000 eura, ovisno o marki i modelu automobila. Potrebna je profesionalna ugradnja, jer je potrebno otvoriti diferencijal, ugraditi novi LSD i koristiti specifično ulje visokog trenja. Injektori visokog protoka s nadograđenom pumpom za gorivo. Ovo je temeljna osnova za svaku ozbiljnu modifikaciju snage, posebno kod motora s turbopunjačem. Tvornički injektori su precizno dimenzionirani za standardnu snagu motora, bez dodatnog prostora za glavu. Ako povećate pojačanje, dodate veći turbo ili izvršite bilo kakvu modifikaciju koja značajno povećava snagu, ti standardni injektori neće biti dovoljni. Rezultat je siromašna smjesa, previše zraka i premalo goriva, što uzrokuje detonaciju koja može uništiti klipove u sekundama. Injektori visokog protoka omogućuju ubrizgavanje više goriva kada je motoru potrebno, ali sami po sebi su beskorisni ako pumpa za gorivo ne može održavati tlak. Tu dolazi do izražaja nadograđena pumpa, sposobna za pomicanje veće količine goriva pod većim tlakom. Kombinacija injektora visokog protoka i nadograđene pumpe omogućuje ECU uz pravilno podešavanje da isporučuje precizno gorivo koje je motoru potrebno pod bilo kojim uvjetima. Cijena injektora kreće se od 400 do 1000 eura, ovisno o protoku i marki, a dodatna pumpa košta između 200 i 600 eura. Ali evo ključne točke. Bez profesionalnog podešavanja za ispravnu kalibraciju svega, ove komponente su potpuno beskorisne ili čak opasne. Aluminijski hladnjak visokog protoka. Ova modifikacija vam doslovno može uštedjeti 1000 eura na popravcima, a istovremeno poboljšati performanse motora. Tvornički hladnjaci dizajnirani su za prosječne uvjete. Opuštenu vožnju, blago vrijeme, tvornički motor. Ali kada motor podvrgnete većoj snazi, vozite ga na stazu ili jednostavno živite u gradu s gustim prometom i visokim temperaturama, taj hladnjak brzo doseže svoje granice. Motor koji se pregrije čak i jednom može pretrpjeti trajna oštećenja, iskrivljena glava cilindra, probušena brtva glave, prošireni klipovi. Obnova lako može koštati 8000 eura ili više. Aluminijski hladnjak visokog protoka poboljšava kapacitet hlađenja za 25 do 40% u usporedbi s originalnim bakrenim i mjedenim hladnjakom. Aluminijska rebra učinkovitije prenose toplinu, šire cijevi omogućuju bolji protok rashladne tekućine, a ojačani spremnici mogu podnijeti veće tlakove bez rizika od pucanja. Cijena se kreće od 400 do 1200 eura, ali s obzirom na to da obnova motora može koštati 10 puta više, to je očita investicija. Prednosti idu dalje od pukog sprječavanja pregrijavanja. Poboljšani protok znači da rashladna tekućina brže cirkulira, učinkovitije odvodeći toplinu.
veća izdržljivost jer aluminij ne korodira kao bakar i smanjena težina na prednjem dijelu automobila, što neznatno poboljšava raspodjelu težine. To je modifikacija koja istovremeno poboljšava performanse i pouzdanost, što je čini jednom od najpametnijih nadogradnji koje možete napraviti. Posebno je važno ako ste napravili druge modifikacije snage, jer motor koji generira više snage proizvodi više topline, a ta se toplina mora učinkovito raspršiti, inače sve ostalo postaje nebitno. Pletene čelične kočione cijevi s tekućinom visokog vrelišta. Ovo je najzanemarivanija, ali ključna nadogradnja za sigurnost i performanse. Tvornički ugrađene gumene kočione cijevi imaju temeljni problem. Šire se pod pritiskom. Kada snažno kočite, posebno nakon nekoliko agresivnih zaustavljanja, ove cijevi se malo napuhuju, apsorbirajući dio pritiska koji bi trebao ići na čeljusti. Rezultat je spužvasta papučica koja se osjeća nekonzistentno i zahtijeva više sile za postizanje iste snage kočenja. Pletene čelične cijevi ojačane su metalnom mrežom koja se ne širi ni pod kakvim pritiskom. Papučica se osjeća čvrsto, konzistentno i izravno u bilo kojem stanju. Ali cijevi su samo dio jednadžbe. Kočiona tekućina je također ključna. Standardna DOT 3 ili 4 tekućina ima relativno nisko vrelište. Pri ponovljenom agresivnom kočenju tekućina se može zagrijati do vrelišta, stvarajući mjehuriće pare u cijevima. Para je stlačiva, tekućina nije, pa ti mjehurići uzrokuju potpuni kvar papučice. Visoko učinkovita rashladna tekućina DOT 4,5 ili 5,1 ima mnogo višu točku vrelišta, potpuno spriječavajući ovaj problem. Ukupni trošak premium cijevi i rashladne tekućine iznosi između 300 i 600 eura, a ugradnja zahtijeva profesionalno odzračivanje cijelog sustava kako bi se uklonila sva stara tekućina. Razlika u osjećaju papučice je dramatična i trenutna. Sada dolazi 5 modifikacija koje uništavaju motore. One koje obećavaju čudesne rezultate, ali na kraju koštaju tisuće za popravke. Ispušna cijev s ravnom cijevi, bez katalizatora ili prigušivača. Ovo je omiljena modifikacija onih koji brkaju buku sa snagom i savršen je recept za mehaničku katastrofu. Istina koju vam nitko ne govori jest da katalizatori ne samo da kontroliraju emisije, već i reguliraju povratni tlak koji je vašem motoru potreban za pravilno funkcioniranje. Njihovo potpuno uklanjanje stvara sustav bez otpora gdje se ispušni ventili pregrijavaju na temperature koje mogu doseći 900 stupnjeva Celzija, što je znatno iznad normalne projektne temperature od 650 stupnjeva. Posljedice su razorne. Izgorjeli ventili koji gube brtvljenje, sjedišta ventila napukla su zbog ekstremne topline, a kod motora s turbopunjačem šteta je još veća, jer turbopunjač gubi učinkovitost i može se samo uništiti zbog previsoke temperature. Dokumentirao sam slučajeve u kojima su motori s ravnim cijevima razvili pukotine u glavi cilindra nakon jedva 5000 km. Nadalje, potpuna odsutnost prigušivača stvara udarne valove u ispušnom sustavu koji ometaju učinkovitu evakuaciju plinova. Nepravilno ugrađen dušikov oksid. Dušikov oksid u biti ubrizgava dodatni čisti kisik u smjesu goriva kako bi se omogućilo sagorijevanje više goriva i generiranje veće trenutne snage. U teoriji zvuči jednostavno, ali nepravilna ugradnja pretvara vaš motor u doslovnu tempiranu bombu. Najčešći problem je neuspjeh u podešavanju smjese zraka i goriva kako bi se kompenzirao dodatni kisik. To stvara izuzetno siromašno izgaranje. Previše zraka i kisika, premalo goriva, stvarajući temperature koje lako prelaze 1000 stupnjeva Celzija. Na tim temperaturama, aluminij u klipovima doslovno se topi kao maslac. Nepravilno ugrađeni mokri setovi, gdje se dušikov oksid i dodatni benzin ubrizgavaju zajedno, još su opasniji, jer ako tlakovi nisu savršeno kalibrirani, možete doživjeti povratno paljenje. Izgaranje koje se vraća kroz usisni razvodnik, uzrokujući eksplozije koje mogu raznijeti poklopac motora. Postoje dokumentirani slučajevi da se to događa. Jeftini setovi ispod 500 eura posebno su opasni, jer ne uključuju potrebne sigurnosne senzore koji prate tlak, temperaturu i smjesu. Potpuna profesionalna ugradnja košta između 1500 i 3000 eura, ali ugradnja uradisam pomoću jeftinog kompleta doslovno može uništiti vaš motor jednim ubrzanjem s punim gasom. Ovo nije pretjerivanje.
To je čista fizika primijenjena nepravilno s katastrofalnim posljedicama. Magneti za uštedu goriva u dovodu goriva. Ovo je apsolutno najdestruktivnija modifikacija broj 1, ne zato što uzrokuje najdramatičniju štetu, već zato što je potpuna prijevara koja može uništiti skupe komponente. Ovi magneti od 50 eura obećavaju restrukturiranje molekula goriva kako bi poboljšali izgaranje i uštedjeli gorivo. Problem je što je benzin diamagnetski, što znači da ni na koji način ne reagira na magnetska polja. Fizički je nemoguće da magnet restrukturira molekule ugljikovodika. To je čista pseudoznanost. Ali ono što ovaj magnet može učiniti jest ometati elektromagnetske senzore u sustavu ubrizgavanja goriva. Senzor protoka goriva, električna pumpa i injektori koriste precizna elektromagnetska polja za ispravan rad. Kada instalirate magnete u blizini ovih osjetljivih komponenti, stvarate smetnje koje uzrokuju pogrešna očitanja u ECU. Računalo prima lažne informacije o tome koliko goriva teče, nepravilno podešava ubrizgavanje, a rezultat je grub rad, gubitak snage i oštećenje injektora, čiji popravak može koštati i do 2000 eura. Jeftini magnet na kraju košta 1000 jer vara računalo motora da potpuno netočno ubrizgava gorivo, uništavajući savršenu kalibraciju koju su inženjeri godinama razvijali. To je prijevara koja također uzrokuje stvarnu štetu. Sada znate 13 modifikacija koje se zaista isplate uložiti i 5 koje nemilosrdno uništavaju motore. Razlika između inteligentne modifikacije i uništavanja vašeg automobila leži u istraživanju, davanju prioriteta kvaliteti nad niskom cijenom i razumijevanju da profesionalno napravljene modifikacije u odnosu na jeftino napravljene doslovno predstavljaju razliku između opstanka i smrti motora.